U današnjem video radu analiziram šta je sve to od naoružanja i vojne opreme kupljeno za Vojsku Srbije, kako je to belodanio ministar odbrane Srbije Miloš Vučević u svom gostovanju na TV Prva. Naime, prekjuče je više preduzeća sa Ministarstvom odbrane Srbije, ali i međusobno, potpisalo ugovor u vrednosti od 9,7 miliona dinara, od toga novo naoružanje i vojna oprema u vrednosti od 6,2 milijarde dinara biće isporučeno Vojsci Srbije. To je fantastičan rezultat, do pre nekoliko godina gotovo nezamisliv, jer je u samo jednom danu za Vojsku Srbije kupljeno 53 miliona evra domaćeg naoružanja i vojne opreme. Vučević je dodao i to: naša namenska industrija pod preduzećem Jugoimport SDPR će pripremiti naoružanje i vojnu opremu za izvoz u vrednosti od 3,5 miliona dinara, tako da pokazujemo i svoju konkurentnost i dobar trend na trećim tržištima, odnosno na međunarodnom vojnom tržištu. Time naravno povećavamo i učešće vojne namenske industrije u ukupnom bruto društvenom proizvodu Republike Srbije. Vučević je istakao da je veoma ponosan na sve koji su učestvovali u pripremi svega ovoga, te je dodao da smo uz podršku predsjednika Republike i Vlade Srbije u stanju da imamo ove budžete koji su bili nemogući ili teško ostvarivi u prethodnom periodu, a danas su konkretizovani. Ovo je velika podrška odbrambenoj industriji Srbije, namenskoj industriji za radna mesta, velika podrška za Priboj, za fabrike Zastava oružje i Zastava Tervo iz Kragujevca, za Prvu petoletku u Trsteniku, za Jumku u Vranju, Teleoptik Žiroskop iz Zemuna, Jugoimport SDPR kao integrator i ne treba zaboraviti Slobodu, Čačak i Krušik iz Valjeva, kao važne fabrike za taj deo Srbije i za celu Srbiju. Svima im čestitam i čekamo da isporuče ono što je danas ugovoreno, poručio ministar odbrane. Ugovore za isporuku savremenih složenih borbenih sistema i municije koje će direktno doprineti unapređenju sposobnosti Vojske Srbije potpisali su predstavnici Ministarstva odbrane, Zastava oružje, HK Krušik, FAP korporacije, Zastava Tervo i Jugoimport SDPR. U ime Ministarstva odbrane Srbije ugovor je potpisao predstavnik Uprave za nabavku i prodaju sektora za materijalne resurse pukovnik Dragan Panić. Na svečanosti su potpisani ugovori za modernizaciju sredstava u Vojsci Srbije. Kooperantske ugovore sa preduzećem Jugoimport SDPR potpisali su predstavnici preduzeća Teleoptik Žiroskopi, Senzor Infiz, Zastava Tervo, borbeni složeni sistemi i predstavnik kompanije Jumko. Takođe potpisani su i ugovori između preduzeća odbrambene industrije Srbije i Jugoimport SDPR za kooperaciju u poslovima izvoza novih borbenih sistema. Ugovore su potpisali predstavnici preduzeća Jugoimport SDPR sa kooperantima Zastava Tervo i Sloboda Čačak, a u izvoznom poslu uključeni su i FAP korporacija, Prva petoletka namenska i TRZ Čačak. Sve što je prekjuče od ugovora potpisano predstavlja realizaciju plana opremanja Vojske Srbije u ovoj i sledećoj godini, a kako je to najavio predsjednik Srbije sa sajma naoružanja i vojne opreme IDEX 2023 u Abu Dabiju februara ove godine. Vučević je dodao da je oprema i naoružanje koje treba da se izveze namenjeno jednoj arapskoj zemlji Azije, pa je za pretpostaviti da je u pitanju recipročan posao sa Ujedinjenim Arapskim Emiratima, od kojih je Srbija već kupila kamikaze dronove, a za uzvrat će ova arapska zemlja kupiti od Srbije njene složene borbene sisteme i municiju. To sve potvrđuje izjavu predsjednika Srbije od februara ove godine datu za medije na sajmu IDEX 2023. Predsjednik Vučić je tada poručio da će država obezbediti dodatno ulaganje u razvoj odbrambene industrije i jačanje Vojske Srbije i najavio da će država 2023. i 2024. godine kupiti 200 teških vozila i oruđa domaće industrije za našu vojsku. Vučić je tokom obilaska Međunarodnog sajma naoružanja i vojne opreme IDEX 2023 u Abu Dabiju u okviru radne posete u Ujedinjenim Arapskim Emiratima rekao da će od ukupno 200 vozila za srpsku vojsku biti 109 Miloša, 39 Lazara, 26 modernizovanih tenkova M84 AS1, AS2, 26 borbenih vozila pešadija M80, 12 modernizovanih samohodnih haubica 21 Gvozdika, 60 raketa Alas na modularnom višecenom raketnom lanseru M18 Oganj. Kako je tada izjavio,
to će sve da košta oko 300 miliona evra i to u našim fabrikama, što je kada bi kupovali ovde bilo 600 miliona evra, a onda ćemo dodatno da dodamo još 100 miliona evra za našu industriju da bismo pomogli oporavak, inovacije i uvođenje modernih tehnologija i robota u vojsku. Kazao je da će dodatni novac biti uložen u preduzeća kao što su Krušik, Sloboda, Zastava Tervo, Prva petoletka, fabriku u Lučanima i druge. Vidjet ćemo šta ćemo sa FAP-om, da li oni mogu da se uključe, zatim sa teleoptikom, naveo je Vučić. Kazao je da dalje imamo malu proizvodnju pasarsa i da su potrebne veće proizvodne serije. Svi su zainteresovani za dron Mali Miloš i žele da bude još manji i za integraciju sa drugim oružjem na platformi Mali Miloš. Šejk Muhamed je tražio od nas da ide uz pokretne stepenice i da se sada radi na tim vrstama promena. Sve u svemu vidjet ćemo da li će se ovaj plan opremanja Vojske Srbije ostvariti do septembra sledeće godine, kako je to predsjednik najavio, ili makar do kraja sledeće godine, kako je to najavio u svojoj naknadnoj izjavi.